Prvi i najvažniji zakon je zakon o matičnim knjigama koji se nalazi na mapi priključivanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji i isključivo je nadležnosti Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Mogu sa zadovoljstvom reći da je ovaj zakon stupio na snagu 2012. godine, da je prošao oba doma predstavničke skupštine, da je bila javna rasprava i da je 2013. godine sredinom juna mjeseca počelo izdavanje trajnih uvjerenja o državljanstvu, izvoda iz matične knjige rođenih, umrlih i vjenčanih. Sa zadovoljstvom mogu reći da će biti implementacija ovog zakona biće konačno završena 12. maja 2014. godine, kada će sve opštine u federaciji biti uvezane u jedinstveni matični registar i da će građani bez obzira na mjesto boravka i prebivališta dobivati trajne izvode uvjerenja u državljanstvu, matičnih knjiga rođenih, vjenčanih i umrlih bez obzira na mjesto prebivališta i boravišta. Kao što je do sada bio slučaj da svako uvjerenje važi 3 mjeseca, ostaće građani federacije imati trajne ove izvode. Drugi zakon koji je u formi nacrta, to je donošenje zakona o nabavljanju, držanju oružja i municije na nivou federacije. Vi kao što znate da je svaki kanton do sad imao svoj zakon o nabavljanju, držanju i nošenju municije, da je negdje bio to prekršaj, a negdje krivično djelo, što po propisima Evropske unije nije na mapi puta za priključivanje Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. U saradnji sa Komisijom za sigurnost predstavničkog doma, mi smo počeli da radimo nacrt zakona o nabavljanju, držanju oružja i municije i on će biti jedinstven u svim kantonima na području Federacije Bosne i Hercegovine, s tim što će i dalje zakonska obaveza biti na kantonima, a jedinstveni registar će biti u bazi Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova, kao i vrsta oružja i mehanički trag svakog oružja.